Još jedna akcija dobrovoljnog davanja krvi organizirana je danas u Domu omladine u Novom Pazaru. Imala za cilj da prikupi što više jedinica krvi, s obzirom da smo u stalnom deficitu sa najdragocenijom tečnošću. Crveni krst iz Novog Pazara u saradnji sa Institutom za transfuziju krvi iz Beograda ponovo su bili na zajedničkom zadatku. Letni period započeo. Molimo se da, pošto je raspust, još više ljudi se odazove na akcije kako bismo spasili što više života, zato što samo jedna boca krvi može da spasi tri života. Koliko ljudi ste nije mogli odati? Svi su mogli, niko nije bio vraćen ili odbijen. Iz Crvenog krsta apelovali su na građane da se na sljedećoj akciji odazovu u što većem broju i pomognu svojim sugrađanima.